sve se nekako dogodilo. Zadnji čas potpuno nepredviđeno da sam imenovan rezidencijalnim kompozitorom Dubrovačkog simfonijskog orkestra, što je za mene stvarno jedan veliki doseg. Znate, s obzirom koliko Dubrovnik znači u svjetskim mjerilima i naravno da svi ovi koncerti koje imam u Kneževu dvoru za mene su stvarno jedno prekrasno iskustvo. Ja bih rekao to će biti nezaboravan doživljaj. S druge strane, sveučilište u Minneapolisu, Wisconsin, za 23. godinu je imenovalo mene kao prvi u povijesti, znači iz Hrvatske. Tamo su bila velika imena, među inima velikog, ja bih, inovatora Johna Cagea, koji je bio treći rezidencijalni kompozitor. Tako da je prvi put netko uzeti iz Hrvatske, što opet meni čini jako, jako veliki izazov, pošto ću raditi sa američkim zborovima. Znate da su američki zborovi iznimno imaju jaku tradiciju, tako da će ovo djelo koje ću tamo raditi će biti za zbor i simfonijski orkestar. I zadnja novost je nova uprava Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku, me imenovala za sezone 23. do 27. godine svojim skladateljem, što znači da će imati mogućnosti pisati i opere i balete za taj ansambl, što naravno je za svakog autora jako velika čast. Ja sam trebao naime biti od jeseni profesor na konzervatoriju Korsakov u Sankt Petersburgu. Nažalost, zbog ovih ratnih događanja bio sam suspendiran i stoga jako mi je žao, sam to čekao preko 20 godina i bio sam jednoglasno primljen na katedru za kompoziciju da predajem u ovom prvom zimskom semestru i nažalost to se nije ostvarilo. Evo, onda nekako je došla ova rezidencijalna sa sveučilištem u Minneapolisu, što je neki način, ja bih rekao, kompenzacija ovog kruškog neuspjeha koje se trebalo dogoditi.